Richard Grenell, bivši specijalni izaslanik američkog predsjednika Donalda Trumpa za dijalog takozvanog Kosova i Srbije, poručio je jutros na svom Twitter nalogu da se na Kosovu i Metohiji od mira i napretka došlo do haosa i okupacije. NATO trupe zauzele su zgrade na Kosovu. To su američke trupe i američki novac. Prešli smo put od mira i napretka pod Trumpom do haosa i okupacije pod Bidenom. Biden je tako slab, ocenio je Grenell. U svojoj Twitter objavi pod naslovom Najnovija vest, Grenell je podelio snimak ulice u kojoj se nalazi zgrada opštine u Leposaviću, na kojem se vidi razvučena bodljikava žica i veći broj pripadnika KFOR-a, prenose Novosti. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.